120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledalci, dobar dan. Moje ime je Jovana Božić. Ovo su najnovije vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić juče u okviru kampanje Budućnost Srbije obišao je Južni Banat. Tokom obilaska posjetio je i Vršac, gdje je prvo obišao objekat kompanije Hit Tima u Tehnološkom parku i postrojenje za preradu pijeće vode u Pavlišu. Okupljenim građanima obratio se u dvorištu školskog centra Nikola Tesla, gdje je poručio da će država raditi na dovođenju novih investitora u grad pod kulom i najavio da će u narednih 6-8 godina biti završena brza saobraćajnica Beograd-Pančevo Vršac do rumunske granice. Predsjednik Vučić posjetio je juče i Belu crkvu. Okupljenim građanima obratio se ispred specijalne bolnice za plućne bolesti dr. Budisav Babić, gdje je najavio da će već za mjesec dana početi radovi na uređenju putne infrastrukture u ovoj opštini. Tokom obilaska bolnice podsjetio je da je od 2014. godine dosta uloženo u zdravstvo i poručio da su bolnice i klinike i dalje jedan od prioriteta i po pitanju stanja objekata i kada je reč o zaradama lekara i medicinskog osoblja. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Vršac organizuju vanrednu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi u Vršcu. Akcija se održava danas u mesnoj zajednici Živa Jovanović od 9 do 12 časova. Fudbaleri OFK Vršca su u trećoj pripremnoj utakmici poraženi od pančevačkog fudbalskog kluba Železničar. Utakmica u Pančevu završena je rezultatom 2-1, a narednu utakmicu Vršćani igraju 16. februara sa OFK Beogradom. Košarkaši Vršca poraženi su od ekipe Dinamika. Utakmica u okviru Košarkaške lige Srbije završena je rezultatom 79-62. Danas tokom čitavog dana oblačno i kišovito, najviša dnevna temperatura 8 stepeni. Naredne vesti možete pratiti i za sat vremena. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Televizije Banat. 120 sekundi. Televizije Banat.